Nissan najavljuje potpuno novi Qashqai. Prototipovi potpuno novog modela sakupljaju testirane kilometre na evropskim putevima, sa ciljem da se kupcima ponudi upravo ono što očekuju od kompaktnog crossovera kada se pojavi u prodaji 2021. godine. Potpuno novi Qashqai biće izrađen uzimajući u obzir njegovu poziciju pionira i referentnog vozila u segmentu crossovera srednje veličine u Evropi od 2007. godine. U osnovi novog Qashqai-a je nova CMF-C platforma Alijanse, oličenje naprednog inženjerstva, inovacija i naprednih tehnologija. Trenutni Qashqai, koji se pojavio u prodaji 2014. godine, prodat je u preko milion jedinica od svog predstavljanja. Za ovu novu verziju, Nissan je zadržao osnovne principe koji su pokretali koncept, dizajn i razvoj dve prethodne generacije Qashqai-a. Elegantan dizajn, poboljšani materijali i efikasan pogonski sklop u kombinaciji sa poboljšanim kvalitetom i iskustvom vožnje karakterističnim za viši segment. Novi Qashqai će ponovo podići lestvicu u segmentu crossovera i kupci će uživati u tim atributima. Novi Qashqai je prvi novi model u Evropi koji koristi CMF-C platformu, koja predstavlja najsavremeniju automobilsku strukturu i tehnološku arhitekturu. Što se tiče konstrukcije, gola karoserija koristi lakši materijal, kao i napredne tehnike utiskavanja i zavarivanja za povećanje čvrstoće, ali i smanjenje težine. Novi Qashqai se uklapa u širu Nissanovu strategiju elektrifikacije i kupcima će ponuditi dva pogonska rešenja. Fleksibilan i efikasan 1,3-litarski benzinski motor sa blagom hibridnom tehnologijom i Nissanov inovativni sistem e-Power, što je prvo uvođenje ovakvog pogonskog sklopa u Evropi. E-Power sadrži motor na električni pogon koji će u Qashqai doneti uzbudljiv osjećaj trenutnog i linearnog ubrzavanja, IV, bez zabrinutosti za domet. Jedinstvena Nissanova inovacija, sistem e-Power, nudi potpuno električni motorni pogon, što znači da točkove u potpunosti pokreće elektromotor. E-Power sadrži visokonaponsku bateriju i pogonski sklop koji integriše benzinski motor, generator snage, inverter i motor. U konvencionalnim hibridnim sistemima točkove pokreće elektromotor i benzinski motor. Međutim, u sistemu e-Power benzinski motor nije povezan sa točkovima, on samo puni bateriju. I za razliku od potpuno električnog pogona, snaga nastaje i u motoru, a ne samo u bateriji. 1,3-litarski benzinski motor je u velikoj meri modifikovan, tako da uključuje blagi hibridni sistem. 12-voltni sistem inkorporira odvojenu litijumsku bateriju postavljenu ispod poda i generatora za prikupljanje energije kočenja. Ovo omogućava sistemima motora da rade na prikupljenoj energiji, produžavajući trajanje funkcije stop-start, što smanjuje ukupne emisije štetnih gasova motora. Pored toga, omogućava kretanje vozila bez korišćenja snagi motora i pruža obrtni moment pri ubrzanju. Novi Qashqai biće opremljen sledećom generacijom ProPilot pomoći u vožnji, koji donosi veću podršku vozaču u široj lepezi okolnosti. Nazvan ProPilot sa Navi linkom, sistem je dizajniran da smanji umorni stres tokom vožnje i istovremeno jednostavan je za upotrebu. Novi Qashqai će predstavljati najbolje od Nissanovog inovativnog duha, koji nazivamo Nissanova inteligentna mobilnost. Uveliko je u toku završetak pripreme za predstavljanje treće generacije ovog kompaktnog crossovera, koji je promenio izgled evropskog tržišta automobila i iznenadio mnoge sledbenike.